9-godišnji Emir Sinanović iz Zavidovića poslao nam je snimak svoje omiljene ilahije Ramazan. Ramazan, došu mjesec odabran, stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Došu je Ramazan, došu mjesec odabran, stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, veo sam u namazan, hurba šerpe svaki dan. Ramazan, Ramazan, postat dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put Božji dar. Ako ne postiš ti, nemoj javno mrsiti, možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Ako ne postiš ti, nemoj javno mrsiti, možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan, reo sam u namazan, učit Kur'an svaki dan. Ramazan, Ramazan, postat dva put radostan, prvi put za iftar, drugi put Božji dar. Sve naše izvođače u emisiji Ilahija srca mog možete ponovo pregledati i preslušati na YouTube kanalu MTV Igman. Ovo je poziv gledaocima kojima su drage Ilahije i Kaside. Podržite naše takmičare vašim pregledima i lajkovima. Takmičare sa najvećim brojem pregleda nagradit ćemo poklonima naših sponzora i proglasiti za pobjednike u prvom ciklusu emisije Ilahija srca moga.